Ni 11 godina nakon što su Dervo Sidić i Jakob Finci pred Evropskim sudom za ljudska prava dobili presudu protiv Bosne i Hercegovine, ništa se nije promijenilo. Sidić kao pripadnik romske manjine i Finci jevrejske i dalje se ne mogu kandidovati za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i delegata u Domu naroda. Prema Ustavu Bosne i Hercegovine i izbornom zakonodavstvu samo pripadnici konstitutivnih naroda mogu biti izabrani u ova dva tijela i to pripadnik srpskog naroda iz Republike Srpske i bošnjačkog i hrvatskog iz federacije, što znači da nacionalnim manjinama to nije dopušteno. Sidić i Finci tužili su BiH Evropskom sudu za ljudska prava 2006. godine. Tri godine poslije sud je osudio Bosnu i Hercegovinu zbog diskriminacije. Slično su postupili i drugi građani. Bosnu i Hercegovinu zbog iste izborne diskriminacije tužila su još tri državljana koja nisu mogla ostvariti svoja izborna prava na državnom nivou. Bosna i Hercegovina još 2002. postavši članica Vijeća Evrope preuzela obavezu da izmjeni izborno zakonodavstvo. Reformu je trebala provesti uz pomoć Venecijanske komisije. Tokom mnogih pokušaja čelnika ključnih stranaka u Bosni i Hercegovini, dogovor o izmjenama izbornog zakonodavstva i ustava nikada nije postignut. Saglasni su samo u tome da se izmjene koje će pomiriti građanske i nacionalne principe moraju desiti. Evropska komisija i krajem prošle godine iznijela je svoje mišljenje o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvom u Evropsku uniju. Tada su istakli da Bosna i Hercegovina mora uskladiti svoje zakonodavstvo sa evropskim standardima ukoliko želi preuzeti obaveze Evropske unije.